Zamenik načelnika generalštaba oružanih snaga Belorusije Igor Korolj saopštio je da postoji mogućnost različitih provokacija sa strane Ukrajine prema Belorusiji. Posedujemo objektivne podatke da je u blizini naših granica kod Ovručuska postavljen američki radar za kontrabaterijsku borbu. Ukrajina je protiv Belorusije grupisala u Rovenskom pravcu oko 10.000 vojnika, kod Ovručeska oko 6.000, a u Černigovskom pravcu 4.500 vojnika. Među njima su artiljerijske jedinice naoružane najsavremenijim američkim sredstvima i jedinice protivvazdušne odbrane, rekao je on televiziji STV.